sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U 28. godini od posledica saobraćajne nesreće preminuo je Senad Kalač, odbornik Bošnjačke stranke u Skupštini opštine Rožaje. Rođen je 4. marta 1994. godine u Podgorici. Osnovnu i srednju školu završio je u Rožajama. Bio je student završne godine na Mašinskom fakultetu Univerziteta Crne Gore, studijski program termotehnika. Bio je član opštinskog odbora kao i član FMBS-a u Rožajama. Od 2018. godine obavljao je funkciju odbornika Bošnjačke stranke u Skupštini opštine Rožaje. Svoj kratak vek posvetio je zalaganju za pravednije društvo, napredak svog zavičaja, a dao je doprinos kao vredan i posvećen član stranke. Ostaće upamćen i kao veliki humanista koji je uvek bio spreman da pomogne drugome, napisali su iz Bošnjačke stranke. Sahrana Senada Kalača biće obavljena u Rožajama.